U četvrtak 28. maja obeležava se praznik Vaznesenja Gospodnjeg, poznati kao Spasovdan. To je dan kada se Spasitelj uzneo na nebo nakon što je završio zemaljsku misiju, a datum se menja jer je u pitanju svaki šesti četvrtak posle Vaskrsa. Spasovdan je jedan od sedam najvećih svetkovina posvećenih Gospodu Isusu Hristu. U crkvenom kalendaru obeleženi crvenim slovom ispada u red zapovednih praznika koji slave svi vernici. Sve radosnim vaskršnjim pozdravom Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese, pravoslavni vernici pozdravljaju se sve do Spasovdana. Ovaj praznik je slava grada Beograda i Čačka, a u mnogim mestima u Srbiji i Zavetina, praznik celog naselja i obeležava ga litija koja prolazi glavnim ulicama. Za Spasovdan kao krsnu slavu kolje se jagnje i sprema se cisvara. Naši stari nisu pili mleko od nove godine do Spasovdana. Također su verovali da na taj dan muškarci ne treba da se briju, žene da se umivaju, a deca da se kupaju, pa tog dana nisu to ni činili. Na Spasovdan nikako ne valja spavati preko dana, da se ne bi dremalo čitave godine. Na taj dan bogati su posle odlaska u crkvu pozivali goste na ručak, a manje imućni su nastavljali druženje ispred crkve gde se narod okupljao i veselio.